Šta je na današnji dan Gospod Hristos kazao ljudima? Kakvu istinu? Šta je otkrio njima kroz današnji sveti praznik? On je danas pokazao da je Bogo čovek. On je to danas pokazao na gori Tavoru, preobrazivši se pred učenicima. I posle 6 dana uze Isus Petra i Jakova i Jovana, brata njegova, i izvede ih na goru visoku same. I preobrazi se pred njima i zasija se lice njegovo kao sunce, a haljine njegove postadoše bele kao svetlost. I gle, javiše im se Mojsije i Ilija koji s njim govorahu. A Petar odgovarajući reče Isusu: Gospode, dobro nam je ovde biti. Ako hoćeš da načinimo ovde 3 senice, tebi jednu i Mojsiju jednu i jednu Iliji. Dok on još govoraše, gle, oblak sjajan zakloni ih i gle, glas iz oblaka koji govori: Ovo je sin moj ljubljeni koji je po mojoj volji, njega slušajte. I čuvši, učenici padoše ničice i uplašiše se veoma. I pristupivši Isus dohvati ih se i reče: Ustanite i ne bojte se. A oni, podignuvši oči svoje, nikoga ne videše do Isusa sama. I kada silažahu sa gore, zapovedi im Isus govoreći: Nikom ne kazujte šta ste videli, dok Sin čovečiji iz mrtvih ne vaskrsne. Zato je Gospod došao u ovaj svet da nam da sredstva i sile da preobrazimo sebe. Ako smo kroz greh postali đavoliki, da postanemo bogoliki. Neka blagi Gospod preko Bogomajke, svetih apostola i svih svetih pomogne svakome od nas da se oslobodimo od svih naših grehova. Da zračimo Bogom u ovome svetu, da živimo u njemu i u ovom i u onom svetu, slaveći ga vavek kao jedinog istinitog Boga i jedinog istinitog čovekoljubca, koji je jedini čoveku dao besmrtnost i život večni, dao mu večno blaženstvo kroz sve vekove. Amin.